A na Evropskom prvenstvu u vaterpolu u Srbiji u muškoj konkurenciji poznata su još dva učesnika četvrtfinala. To su selekcije Italije i Mađarske. Italijani su deklasirali Tursku 16-2 i Mađarska je bila sigurna protiv Gruzije 14-3. Meč Rumunija-Grčka je u toku, a bolji iz večerašnjeg duela Rusije i Njemačke koji počinje u 20:15 će u sutrašnjem četvrtfinalu igrati protiv Srbije. Vaterpolisti Srbije su na tri koraka od evropskog zlata. Dosadašnji dio turnira u Beogradskoj areni izabranici Dejana Savića su odradili rutinski. Sav raskošni potencijal Srbija je pokazala na otvaranju prvenstva, deklasiravši Hrvatsku, dok je u naredne tri utakmice protiv Malte, Francuske i Slovačke odigrala onoliko koliko je bilo potrebno za pobjedu. U timu Srbije svjesni su da pravi posao tek predstoji. Utakmica u kojoj vi nemate pravo na grešku. Bez obzira s kim se igra. Znači, s obzirom na to da je četvrtfinale i s obzirom da smo imali dve utakmice koje smo igrali i dobro i loše, smatram da bi trebali, znači, pre svega psihičku spremnost da podignemo najviši mogući nivo. Organizatori Evropskog prvenstva u Beogradu su zadovoljni obavljenim poslom na pola puta. Za sada sve teče, da kažemo, preko plana. I ovo je pokazatelj da Vaterpolo Savez Srbije zajedno sa Republikom i gradom Beogradom je učinio pravu stvar i napravio ovakav spektakl u areni. Četvrtfinalni meč Evropskog prvenstva Srbija će odigrati u ponedjeljak od 20:15. Prije toga odigraće se utakmice za plasman od 9. do 16. mjesta, a onda i prvo četvrtfinale od 18:30.